Naša vrijedna reporterska ekipa i ovo jutro se nalazi na terenu, tačnije u Bosansko-kulturnom centru Tuzlanskog kantona. Slikom idemo do moje kolegice Indire Huskić. Dobro jutro, Indira. Dobro jutro, evo, poštovanim našim gledalcima, ali i tebi, Kanita. Da, mi smo upravo u Bosanskom kulturnom centru i ovdje pričamo o sporazumu koji je potpisan sa 50 partnera o saradnji. No, više detalja znamo i sagovornika, on je pod parol Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona, Nedim Ćudić. Dobro vam jutro i hvala što govorite za radio televiziju Tuzlanskog kantona. Dobro jutro i hvala vam što pratite naše aktivnosti. Evo, za početak ja bih da osvrnemo se. Javni poziv je bio raspisan, prijavilo se, evo, koliko partnera, koliko je bilo teško, evo, da kažemo, da se odabere ovih 50? Pa ovako, evo, Bosanski kulturni centar praksu sporazuma sa udruženjima i drugim organizacijama koje mogu doprinijeti boljem funkcionisanju i naše ustanove, ali i samih naših partnera, ima tu praksu već određeni niz godina i ona određen način funkcioniše. Ovim javnim pozivom pokušali smo da tu saradnju napredimo, da ih postavimo na nekim novim osnovama u kojima će imati koristi jedna i druga strana. Kada je u pitanju Bosanski kulturni centar, mi sa novim partnerima dobivamo nove programe, nove koprodukcijske projekte i novi prostor za buduću saradnju. Kada je u pitanju broj, sami ste rekli da je to 50, otprilike možda nekoliko više bilo tih 50 koje nisu na neki način prošli kriterije. Ovih 50 su zaista partneri za koje mislimo da zaslužuju i našu naše povjerenje, ali mislim da će opravdati tim svojim sporazumima očekivanja publike, s obzirom da će veliki broj programa realizovati u Bosanskom kulturnom centru u narednom periodu. Sporazume su potpisani na 5 godina. Mislim, s nekim prvim korakom sa potpisivanjem sporazuma smo definisali našu saradnju, međutim, evo, za svaki naredni projekat ćemo imati neke nove ugovore. Ostavili smo rokove do kraja godine da svi oni s kojima smo potpisali sporazume najave svoje ideje i načine sa kojima bi sarađivali sa Bosanskim kulturnim centrom. Evo, očekujemo već u narednoj godini da će se vidjeti prvi efekti tih sporazuma. Mislim da, evo, dobar podatak bi možda najbolje koji ilustruje o kakvom se potencijalu radi je da je u tih 50 organizacija ima skoro 5000 članova. Znači, to je 5000 osoba čiji se resursi možda mogu iskoristiti na nekim zajedničkim projektima. Evo, mislim da Bosanski kulturni centar može dati ono što čime on raspolaže, a to su zaista respektabilni prostorni kapaciteti, tehnički, ljudski i svaki drugi koji može biti od pomoći onima koji se danas bave kulturom i umjetnošću, dok mi sa druge strane zaista možemo dobiti puno kada su u pitanju i kapaciteti tih organizacija, obzirom da se svi oni bave određenom vrstom ili kulture ili umjetnosti, u stvari onim čime se bavi Bosanski kulturni centar, i da, evo, zajedno možemo kreirati puno novih programa koji će rezultirati puno boljom, da tako kažem, ponudom kada je u pitanju kulturna scena Tuzlanskog kantona. Evo, možete li nam kazati ko su neki od partnera koji su potpisali ovaj sporazum? Pa evo, juče smo imali, tako smo najsad nekako dogovorili da se i obrati u ime svih potpisnika. Savremena umjetnička škola je jedna od prvih sa kojima smo već konkretno počeli raditi neke zajedničke projekte. Pozorište mladih, udruženje mladih, recimo, to je jedna grupacija koja zajedno je već umrežena, i Bosanski kulturni centar je samo tu još jedan, da tako kažem, partner u onom što oni rade. Legi Artis, muzičko-obrazovni centar, evo, recimo, i oni su odnedavno pod krovom BKC-a kao i Savremena umjetnička škola, s njima smo već realizovali ali jednu veliku priredbu kada je u pitanju Međunarodni dan prava djeteta, koja se već pokazala kao dobar pokazatelj kako se može sarađivati i u narednom periodu. Evo, zatim imali smo i nedavno festival Sevdalinke, koji je također jedan produkt saradnje sa Udruženjem muzičkih umjetnika Tuzle. Otprilike mogli bi tako nabrajati u nedogled. Evo, to su neka tri partnera s kojima zaista imamo jednu značajnu saradnju. Zatim ne smijemo zaboraviti kulturno-umjetnička društva koja, evo, kod nas imaju svoje često svoje koncerte, mi koristimo često njihove usluge kada su u pitanju neke naše priredbe. Tako da, evo, to su samo neki koji bi možda mogli izdvojiti.
Evo, koliko su važne ove saradnje, koliko su važni ovi sporazumi za Bosanski kulturni centar? Pa ovako, Bosanski kulturni centar je praksu formirali jedne takve platforme za saradnju. Ne možemo reći prepisao, ali to je jedna praksa koja već postoji u zemljama regije, u zemljama Europske unije. Mi smo nekako prilagodili našem okruženju i uslovima u kojima mi radimo. Tim sporazumima i generalno umrežavanjem bilo kakvih organizacija, u ovom slučaju organizacija koje se bave kulturom i umjetnošću, ne samo organizacije, nego i sami pojedinaca koji zaista imaju dobre ideje i koji svojim kreativnošću mogu doprinijeti kada je u pitanju razvoj kulture i umjetnosti. I to umrežavanje je zaista budućnost kada je u pitanju funkcionisanje kulture i mislim da evo zajedno svako sa svojim resursima možemo postići puno više nego pojedinačno svako za sebe. Mislim da je to jedan dobar osnov za buduće funkcionisanje ne samo Bosanskog kulturnog centra nego i drugih ustanova, nebitno da li je to kultura, da li je to sport, da li je to bilo neki drugi segment društvenog života. Umrežavanje je budućnost. Evo mislim da smo mi to prepoznali na vrijeme, da smo prvi u Bosni i Hercegovini koji je napravio takav korak i da ćemo biti jedan pokazatelj i drugim kako se zaista može sa velikim brojem organizacija i sa tim, da tako kažem, da se ne ponavljam ponovo, umrežavanjem, da možemo zaista napraviti mnogo. Vi ste to i do sad pokazali, cijeli niz, evo, da kažemo, 11 mjeseci iza nas imali ste mnogo posla. Evo i danas u 10 sati imate konferenciju, pa evo da najavimo sve ono što će biti u decembru do nove godine. Pa evo, kao što ste sami rekli, zaista je bilo mnogo događaja, posebno ću napomenuti novembar, kad smo radili neku analizu, vidjeli smo da je skoro u prosjeku je svaki dan bio po jedan događaj, nekad su bila dva, tako da evo, to je najbolji pokazatelj koliko zaista programa ima kada je u pitanju Bosanski kulturni centar. Današnja preskonferencija na kojoj najavljujemo jedan veliki projekat, evo malo prije sam spomenuo, Savremenu umjetničku školu, Pozorište mladi i Udruženje mladi Tuzle, sa njima ulazimo u jedan koprodukcijski projekat, radi se o predstavi Ljubav Omera i Merime, jedan zaista veliki pozorišni projekat na kojim će biti uključeno čak 50 glumaca, pjevača i onih koji će biti dio predstavi. Evo sam taj podatak govori zaista o kakvom se projektu radi. Više detalja ćemo već reći da na današnjoj preskonferenciji kada će biti s nama tu i sami akteri predstave i svi oni koji realizuju. A kada je u pitanju program do kraja godine i evo decembar će nekako na fonu novembra i njega nastavljamo. Već smo imali niz programa kada je u pitanju ovaj mjesec. Večeras imamo godišnji koncert Kulturno-umjetničkog društva Bosna. Sutra je na programu Božićni koncert koji radimo s udruženjem građana slovenačkog porijekla. Naredne sedmice u petak imamo stand-up show Made in Bosnia. Radi se o stand-up show Hazma Mojčinovića i Filipa Andronika koji je već 10 godina taj show izvode po cijeloj Europi. Počeli su iz Tuzle, nisu 10 godina nastupali u ovom gradu i zadovoljstvo nam evo da taj jubilej obilježavaju Bosanskom kulturnom centru. To je u petak 15. decembra. Evo već po sadašnjem interesovanju vidimo da bi to moglo biti još jedna puna sala i još jedan dobar program. Dan kasnije godišnji koncert kulturno-umjetničkog društva. Evo do kraja godine ću imati dvije plesne večeri. Jedno organizuje plesni klub Sandoval, drugu plesni klub Vortex. I tako je, uredat će se programi sve do 28. decembra kada mi završavamo našu sezonu i našu programsku godinu s našim tradicionalnim godišnjim, novogodišnjim koncertom koji radimo sa našim partnerima iz muzičko-obrazovnog centra Lege Artis. Radi se o 10. jubilarnom koncertu. Evo, mislim da se već nekako etabliraju kad su u pitanju te vrste koncerata. Skoro svaki grad ima neki svoj novogodišnji koncert. Evo, mi smo sa Lege Artisom pokušali da to smjestimo i u Tuzlu i nekako je zaživio i mislim da će ove godine taj jubilarni biti malo i značajniji, da ćemo zaista opravdati ono što publika očekuje kada je u pitanju takav događaj. Ne smijemo zaboraviti da građani svakom događaju daju veliku pažnju. Koliko je to, evo, da kažem, onaj feedback koji je važan za Bosanski kulturni centar? Pa vidite, mi nekako kad kreiramo program uvijek pokušavamo da vodimo se tom krilaticom, da nađemo za svakog ponešto. Evo, mi se nalazimo u galeriji gdje je postavljena izložba naših stalnih partnera, radi se o udruženju likovnih umjetnika Tuzlanskog kantona i ova izložba ima svoju publiku, možete svaki dan vidjeti neko ko dođe da ovo pogleda, pa idemo tako redom. Znači, predstave su skoro pa uvijek popunjene, koncerti su takve vrste da su skoro svaki da je ispunjen do posljednjeg mjesta. Evo, nekako tu je koncepcija Bosanskog kulturnog
kulturnog centra da pokušamo naći za svakog ponešto. Često su to događaji koji nisu komercijalni i to nam je zadovoljstvo da možemo otvoriti širom vrata Bosanskog kulturnog centra. Upravo i sporazume kojima smo pričali za cilj imaju što više takvih događaja. Da imamo puno onih događaja u kojima širom otvorimo vrata, gdje nemamo tu potrebu za nekom komercijalizacijom. Ima naravno i takvi događaja, ali evo, pokušavamo što više naći onih da što više publike uđe u Bosanski kulturni centar. Mislim da neke povratne informacije koje možemo vidjeti i na društvenim mrežama i onako u komunikaciji sa našim posjetiteljima, da su oni zadovoljni s onim što im Bosanski kulturni centar priređuje, a naša je zadaća da to još unaprijedimo u narednom periodu i da imamo što zadovoljnije naše posjetitelje. Građani su već zadovoljni, to možemo čuti kad izađemo na ulice. No evo, mi u Bosanskom kulturnom centru možemo pričati još mnogo i mnogo, a o planovima za 2024. to ćemo ostaviti nekad krajem decembra. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru, evo što ste ovo jutro izdvojili baš da budete naš gost. Hvala i vama, evo što nam zaista, da tako kažem, vrijedno pratite kad su u pitanju naše aktivnosti i nadam se da ćemo se vrlo brzo vidjeti da pričamo ono što nas očekuje narodne godine. Hvala vam mnogo. Evo, gledaoci, mogli smo čuti šta je sve to bilo do sada u Bosanskom kulturnom centru, ali evo ovo za 2024. već ostaje da saznate. No, ostanite uz Radio Televiziju Tuzlanskog kantona, mi Kanita se odjavljujemo ovoga puta iz Bosanskog kulturnog centra.